Osvajanje Srebrne lige, plasman Evropsko prvenstvo i u Zlatnu ligu, ovo su istorijski uspjesi koje je ostvarila ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine. Dio tog velikog uspjeha je odbojkašica iz Doboja Anđelka Radišković, jedna od najboljih igračica BiH reprezentacije. Prošlo je već izvjesno vrijeme od kada su postigle ove rezultate, ali kako nam je ispričala, još uvijek je pod utiscima. Ja još nisam nekako svjesna šta smo mi trenutno napravile, da smo, ne znam, ostvarile taj evropski, mislim, taj plasman na evropsko prvenstvo, da to je istorijski uspjeh što se tiče Bosne i Hercegovine, jer mi smo pokušavali do sad mnogo, mnogo godina, ali eto, uvijek su nas te nijanse dijelile od toga da se plasiramo na evropsko prvenstvo, a i iskreno i ovo osvajanje Srebrne lige je istorijski uspjeh isto tako kao i plasman na evropsko prvenstvo. Tako da, dobro, treba će nam malo vremena da se malo, eto, kao ono, dozovemo, što bi se reklo, da se malo odmorimo od svega i da onda da možemo da nastavimo dalje, da se pripremamo za evropsko prvenstvo. Pripreme za evropsko prvenstvo počinju uskoro. U grupi ASU sa Srbijom, Rusijom, Azerbejdžanom, Belgijom i Francuskom. Utakmice igraju u Beogradu. Činjenica je da smo izvukli najtežu grupu. Po meni najtežu grupu, tu su evropski, svjetski i olimpijski prvaci. Ali naravno, ja kao što sam već izjavila, ja očekujem da ćemo biti senzacija evropskog prvenstva. Pripreme počinju 21. jula. Imamo tih nekih mjesec dana da se pripremimo za odlazak na evropsko prvenstvo. I ja ne sumnjam da će naš selektor i njegov tim to najbolje da uradi. Nakon višegodišnjeg igranja za Kulu iz Gradačca, a zatim i za najbolju bosansko-hercegovačku ekipu Bimal Jedinstvo u ljeto prošle godine odlučila se za stepenicu više u karijeri, zaigrala je u dresu slovenačkog Kalcita. Impresionirala je u prvoj sezoni, a kao rezultat toga došlo je do potpisa novog ugovora sa prvakom Slovenije, tako da će i naredne sezone biti stanovnica Kamnika. S obzirom da je to ekipa koja tipa igra Ligu šampiona i da ne može tipa sad, da ne podcjenjujem nikoga, ali u suštini ne može da se poredi sa bosanskim klubovima. Ja sam prezadovoljna. Odigrala sam sjajnu sezonu, mislim kako već na klubskom planu, tako i u reprezentaciji. I potpisala sam još narednu godinu ću da igram tamo u Kalcitu, a onda poslije toga ćemo da vidimo šta ćemo da radimo. Mislim, rano mi je još da pričamo o tim stvarima i o tim planovima. Igramo i ove godine Ligu šampiona, igramo slovensko prvenstvo, kup, tako da ja se iskreno nadam da ćemo i ove godine, kao i prethodne sezone, da uspijemo da odbranimo tu titulu prvaka. Prisjetila se i svojih prvih koraka u odbojci i zanimljivo je da njen prvi izbor nije bila odbojka, već atletika. Meni je atletika bila broj jedan i nekako kroz sve te medalje koje sam osvajala kroz atletiku, kroz to trčanje, mi se budila veća želja prema sportu i moj profesor, mislim nastavnik iz osnovne škole, Budimir Knežević, ja sam kod njega igrala za školska takmičenja i onda me on pitao da li bi došla da treniram kod njega, da pokušam, eto čisto da pokušam radi sebe i on je vodio tad Niko Skamberu iz Rudanke i tamo sam ja i počela te svoje neke prve korake, odbojkaške prve korake. Ja neke druge hobije baš i nemam. Sad trenutno želim da se jako dobro odmorim i onda ću kroz nekih 10-15 dana da krenem sa tim nekim laganim pripremama. Čisto da ja održavam svoju formu, da bi imala taj neki uvod u sve to što dolazi za ovih nekih mjesec dana pred te pripreme za evropsko prvenstvo. I sad ću, kažem vam, trenutno da se odmorim, da malo da se posvetim društvu, porodici, momku, i da idem malo na ljetovanje, onda da se posvetim sebi samo na ljetovanju, tako da onda da mogu da nastavim kako treba poslije. Imala je poruku za one djevojčice koje žele da se bave ovom vrstom sporta. Za ove djevojke koje treniraju, ja bi im poručila da budu uporne, da treniraju, da nikada ne odustaju, da vode prvenstveno računa o svom zdravlju, jer je to broj jedan. I da slušaju trenere, naravno, i da slušaju sve ono što im se kaže, trenere, roditelje, jer ja vjerujem da današnji roditelj, 90% roditelja, sigurno žele da im djeca budu u dvoranama, ne na ulicama, jer ja to znam iz iskustva, jer isto tako su moji roditelji željeli. Evropsko prvenstvo za odbojkašice igra se od 18. augusta do 4. septembra u Srbiji, Bugarskoj, Hrvatskoj i Rumuniji. Nakon niza uspjeha, jedna od najboljih bosansko-hercegovačkih reprezentativki očekuje da će i u narednom periodu nastaviti sa postizanjem dobrih rezultata.